Nevtang NTM 204, vakuumski štednjak za kavu ključni je korak u proizvodnoj liniji karamele. Rastopiti, kuhati, miješati i karamelizirati sirup od karamele i karamele. Sustav može doseći 600 kg na sat. Uključujući spremnik i jakne za odlaganje, vakuumsko kuhalo, zupčastu pumpu i sustav za miješanje. Ovo je izuzetno fleksibilan sustav kontinuiranog kuhanja. Obrada širokog spektra sastojaka smjese. Proizvodi konzistentni mekani konditorski proizvod. Dobrodošli ste na upit.